javnom sektoru opštine Prijepolje zaposleno je 323 lica, što je za 93 manje od maksimalnog broja utvrđenog kriterijumima vlade Srbije. U Srbiji se godišnje registruje 5500 novoobolelih od raka pluća, saopšteno je povodom Nacionalnog dana bez duvanskog dima. Muška pevačka grupa Jabuka iz Prijepolja nastupila na prvom saboru izvornog pevanja Dobro došli, dobro zapjevali, održanom u Palama. U utorak sunčano sa temperaturom do 18 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Dok mnogi gradovi i opštine kubure sa viškom zaposlenih u javnom sektoru, opština Prijepolje nema tih problema. Broj zaposlenih manji je za 93 u odnosu na maksimalan broj po kriterijumima vlade Srbije. Ipak iz opštinske uprave poručuju novog zapošljavanja neće biti. Ovom temom bavili su se odbornici i odbornice Skupštine opštine Prijepolje prvog dana rada 26. sednice Skupštine. Prema kriterijumima vlade objavljenim decembra prošle godine, opština Prijepolje u sistemu lokalne samouprave može da ima maksimalno 416 zaposlenih na neodređeno vreme. Usvojenom skupštinskom odlukom, taj broj je manji za 55 lica i iznosi 361. Trenutno je u javnim preduzećima i ustanovama, organima lokalne samouprave i javnim službama u Prijepolju na neodređeno vreme zaposleno 323 lica, što je za 38 manje od predviđenog broja odlukom Skupštine opštine. Novog zapošljavanja ipak neće biti, jer je na snazi odluka o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, a oni koji imaju potrebu da zaposle nova lica moraju dobiti posebnu saglasnost vlade. Povećavati se zaposleni ne mogu samo u okviru mase plata. Ono što je predviđeno budžetom, svaka organizacioni oblik u okviru mase plata, ta masa plata ne može da se poveća. Znači, ni na republičkom, ni na opštinskom nivou. Organizaciona jedinica, ako biblioteka ili turistička organizacija ili dom kulture ili opštinska uprava, samo znači može u okviru mase plata. A ta masa plata se strogo kontroliše i znači mi smo morali u skladu sa republičkim budžetom da smanjimo 3% za plate u svakom organizacionom obliku. Onaj ko bude imao masu plata može da zaposli i to samo još u saglasnost vladine komisije. Načelnica opštinske uprave istakla je da se opština odgovorno ponašala u zapošljavanju radnika i dodala da iz budžeta opštine se troši samo 17% na plate zaposlenih u javnom sektoru, po čemu Prijepolje nekim opštinama služi kao uzor u procesu racionalizacije broja zaposlenih u javnom sektoru. Racionalizacija broja zaposlenih mera je vlade, koja će se sprovoditi sve do početka 2018. godine. U Srbiji je 31. januara obeležen Nacionalni dan bez duvanskog dima. Prema podacima Instituta Batut, u Srbiji se godišnje registruje 5500 novoobolelih od raka pluća, a prosečno 5000 osoba oba pola umre od te vrste karcinoma. To Srbiju svrstava na drugo mesto u Evropi po smrtnosti od karcinoma pluća. Prema podacima Svetske fondacije za zdravlje pluća, svaki drugi muškarac i svaka treća žena u Srbiji konzumiraju cigarete. A koliko je duvanski dim štetan po zdravlje? Duvanski dim sadrži preko 4000 štetnih materija u sebi, od kojih je preko 50 kancerogen. Svaki sastojak duvanskog dima, to je veliki spisak, nijedan od tih sastojaka nije koristan za ljudsko zdravlje. Tako da je pušenje štetno po veliki broj organskih sistema u našem organizmu, prvenstveno za kardiovaskularni sistem, izaziva povećanje krvnog pritiska, povećanje frekvencije rada srca, srčane aritmije, povećanje faktor rizika za pojavu infarkta miokarda i inzulta mozga, štetna dejstva na sistem organa za disanje je češća pojava hronične obstruktivne bolesti pluća, faktor rizika za pojavu astme i respiratornih alergija. Doktorka Hamzić kaže da je katran iz cigareta izuzetno kancerogen, pa pušači neuporedivo češće oboljevaju od karcinoma pluća, usne duplje, ždrela, jednjaka i bubrega. Duvan je štetan i po reproduktivno zdravlje. Pojačana je neplodnost, zatim žene koje puše u trudnoći,
često imaju povećan rizik od spontanih pobačaja, prevremenog porođaja, zatim rađaju decu sa manjom porođajnom težinom. Pojava menopauze je ranija kod žena koje puše. Isto tako, protektivno dejstvo estrogena u smislu zaštite od osteoporoze i od kardiovaskularnih obolenja kod žena je zbog pušenja umanjeno. Duvanski dim negativno utiče i na zdravlje osoba u neposrednoj blizini pušača. Tako da je ustanovljen viši procenat pojave kardiovaskularnih obolenja, negde oko 20%, ili malignih obolenja pluća i bronha 30 do 35% kod osoba pasivnih pušača u odnosu na nepušače. Takođe, posebno je štetan efekat na odojčad i na decu. Kod njih je povećan rizik od pojave astme, ponavljanih bronhitisa, zatim ponavljanih respiratornih infekcija, upala srednjeg uva, tako dalje. Iako su se u Kini pojavile još 2004. godine, elektronske cigarete su u našoj zemlji postale popularne prošle godine. Da li su i one štetne po zdravlje? Ne postoje sigurni podaci, niti je urađeno dovoljno istraživanja da bi se tvrdilo da one nisu škodljive za zdravlje i njihovi sastojci da nisu škodljivi za zdravlje i također da su one efikasne u odvikavanju od pušenja. Može se samo reći da je to jedna blaža forma od nego što je pušenje cigareta i da je to možda neka dobra prelazna faza ka napuštanju navike pušenja. Kao jedini efikasan lek, doktorka Hamzić ističe jaku volju za odvikavanje od ove bolesti zavisnosti. Od juna prošle godine, nakon 115 godina postojanja, osnovna škola u Stranjanima je zatvorena jer je ostala bez đaka. Ostao je zapis o njoj i Stranjancu čijom zaslugom je osnovana. Ovekovečio ih je publicista Branko Zejak u knjizi Seljak domaćin Vaso Novosel, osnivač škole Stranjani 1900. godine. Autor je iz zaborava istragao lik i delo vrednog i umnog pobornika napretka domaćina Vasa Novosela, koji je u svojoj kući 1900. godine organizovao nastavu sa đacima bez odobrenja turskih vlasti, zbog čega je bio i hapšen. Na početku škola je imala 11 đaka, a za učitelja je angažovan Vladimir Purić iz Radijevića kod Nove Varoši. Prateći razvoj školstva u pojedovničkom kraju, Zejak čitaoca upoznaje i sa društvenim promjenama u selu, kao i istorijskim događajima i ličnostima ovog podneblja s kraja 19. i početka 20. veka. Muška pevačka grupa Jabuka iz Prijepolja imala je zapažen nastup na prvom saboru izvornog pevanja Dobrodošli i dobro zapjevali, održanom za vikend u Palama u Republici Srpskoj. 20 godina uspešnog rada ženska pevačka grupa Planinke iz Pala obeležila je organizovanjem prvog sabora izvornog pjevanja Dobrodošli i dobro zapjevali. Osnivačica grupe Vinka Čečar rekla je kako Planinke od nastanka čuvaju od zaborava sarajevsko-romaninsku tradiciju i običaje. To će raditi i u buduće, a tome će doprineti i ova manifestacija. Sabor koji nije imao takmičarski karakter održan je u kulturnom centru Pale uz učešće 30 muških i ženskih pevačkih grupa, frulaša i guslara. Učesnici su bili sa tromeđe Republike Srpske, Srbije i Crne Gore, stari poznanici sa mnogobrojnih smotri sličnog karaktera. Cilj im je isti, očuvati i spasiti od zaborava tradicionalan način pevanja u ovim krajevima i kao nematerijalno kulturno nasljeđe preneti ga budućim generacijama. Da u tome uspevaju svedoči bogat program koji je priređen u kulturnom centru Pale, od zdravičara preko guslara i frulaša, a najviše je bilo kako muških, tako i ženskih pevačkih grupa. Neki od njih prikazale su i skoro zaboravljeno nadpevavanje između momaka i devojaka. Zapažen nastup na saboru imala je muška pevačka grupa Jabuka iz Prijepolja, ovenčana slavom pobednika popularnog televizijskog takmičenja Šljivik. Visok nivo izvornog pevanja demonstrirali su i ovaj put i bili nagrađeni burnim aplauzima mnogobrojne publike u sali kulturnog centra.
Inače, ženska pevačka grupa Planinke je dobro poznata našoj publici, jer je redovan učesnik manifestacije Mostovi Balkana. Utorak će podsjećati na proleće. Dan će biti sunčan sa temperaturom do 18 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u sredu će biti oblačno, ali toplo za ovo doba godine, a u četvrtak oblačno sa kišom i osjetno hladnije, na planinama sa snijegom. U petak se očekuje razvedravanje, a za vikend pretežno sunčano i toplo. Do 4. februara u S-Komercu Vegeta 400 grama 159, praline više ukusa 220 grama 69, feri više vrsta 900 ml 169. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. U javnom sektoru opštine Prijepolje zaposleno je 323 lica, što je za 93 manje od maksimalnog broja utvrđenog kriterijumima vlade Srbije. U Srbiji se godišnje registruje 5500 novo obolelih od raka pluća, saopšteno je povodom Nacionalnog dana bez duvanskog dima. Muška pevačka grupa Jabuka iz Prijepolja nastupila na prvom saboru izvornog pevanja Dobro došli, dobro zapjevali, održanom u Palama. U utorak sunčano sa temperaturom do 18 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!